džamija Derviš Paše Bajizagića u Mostarskoj Mahali Podhum, sagrađena 1592. godine kao mešid, mjesto obavljanja molitve, a već 1597. i u nekim izvorima stoji 1595. godine Derviš Paša je uz džamiju sagradio i kamenu munaru. Od tada se ona naziva džamija. U vrijeme Derviš Paše Bajizagića mostarskoj naselju Podhum je bilo, kažu, 17 kuća, od kojih 16 bošnjačko-muslimanski i jedna katolička. I baš na tome potezu Derviš Paša je posjetio jednu rupu u Mahali, jer je već tada postojala džamija Baba Beširova na Balnovcu i Neziragine na Spilama, tako da je Derviš Paša tu i na tom mjestu izgradio i sagradio džamiju i uz nju mekteb i medresu. Uz to je Derviš Paša Bajizagić još uvakufio i 20 dućana koji su služili da jednostavno opskrbljuju potrebe džamije u tom vremenu. Ona se nalazi u mostarskom naselju Podhum, koja je od tada, od vremena kada je džamija napravljena, mahala je dobila ime Derviš Pašina Mahala, pa se ona tako i spominje u svim deftarima turskim. U svojoj dugoj historiji džamija je prolazila kroz mnoge nedaće i mnoga dobra, možemo slobodno kazati. Derviš Paša Bajizagić je bio pisac, poetičar, bio sufija, bio vojskovođa i ono što bih želio ovdje posebno naglasiti da je Derviš Paša Bajizagić šehid, to jeste onaj koji je položio svoj život na granicama tadašnje Osmanske države pod Budimom na Margaretinom ostrvu, gdje mu se i nalazi mezar. Nekada je tu bilo i turbe, ali je ono vremenom porušeno. Sam Derviš Paša Bajizagić je, pošto se vratio sa dvora sultana Hamida, mogao da učini sa tim svojim novcem, sa svim tim svojim blagom šta je želio i da ima šta hoće, ali je on znao da je jedino ono što je trajno dobro, što je vakuf, da je to ono što ostaje. I evo, i preko 400 godina ovdje ova džamija stoji i nosi njegovo ime. Džamija je opstajala toliko godina i niko nije imao ni pomisli da dirne u džamiju. Međutim, zli ljudi su to uradili. Prvo, 1992. godine sa područja gdje su upravljali četnici, ispaljene su granate i srušen je krov ove džamije, da bi 1993. godine i džamija bila i minirana od strane hrvatskog agresora. Zaista to vrijeme od 10 godina
kada je mahala podhum, bila bez džamije, je bila i najcrniji period u životu džemata uopšte. Treće godine odavde čovjek džematlija čije su oča, babo i majka bili najredovniji džematlije ove džamije prije rata, sakupio je novac za ovu džamiju da se ona obnovi. Međutim, tada to nije bilo moguće iz sigurnosnih razloga, pa su ta sredstva preusmjerena na izgradnju džamije u Cernici. Odmah poslije se uključilo i Ministarstvo za građanje Republike Turske i na čelu sa Zeki Ergenzenom se organizovalo i došla u Mostar da posjeti i da vidi tu lokaciju, da bi odmah nakon toga i počela obnova ove džamije koja je svečano otvorena 22.5.2004. godine i tu prvu džumu je obavio tadašnji reisul ulema Mustafa Efendija Cerić. Narednu džumu je obavio glavni imam profesor dr. Izet Terzić, a već na treću džumu dolazi moja malenkost i od tada pa evo do danas džemat funkcioniše, odnosno možemo slobodno kazati, diše punim plućima. Ova džamija ima svoja četiri vakta. Seba, podne, akšam i jaciju, s tim da i kindiju namaz obavljamo u džamiji na pjesku u džamiji Ali Bega Lafe. I ono što na kraju hoću posebno da izrazim radost, što u ovoj džamiji zaista postoji mekteb kao budućnost ovoga džemata. Molim Allaha Dželešanuhu da nas uputi i napravi put, da nam da snagi kuveta, da izražimo na putu islama, na putu imana. Amin. Ja rahman, rahim.